Odbornici lokalnog parlamenta u Svrljigu usvojili su danas budžet opštine Svrljig za 2018. godinu u obimu od 504.960.000 dinara. Marina Savić, šefica odseka za budžet i financije, ocenila je predloženi budžet kao investicioni. Najveći prihod budžeta je, kao i ranijih godina, transfer sredstava iz republičkog budžeta, kaže Savić. Što se tiče prihoda budžeta lokalne samouprave, i dalje kao i po običaju, najveći je nenamenski transfer od Republike u korist nivoa opština, koji je u budžetu planiran sa 260 miliona dinara. Zatim imamo porez na zarade, koji je planiran u budžetu sa 70 miliona dinara. I treći po veličini je kapitalni namenski transfer od Republike u korist nivoa opština, koji je planiran sa 50 miliona dinara. Što se tiče ostalih prihoda budžeta lokalne samouprave, uglavnom su planirani u istom obimu kao i u budžetu za 2017. godinu, jer se tokom ove 2017. godine pokazalo da se ostvaraju uglavnom u planiranom iznosu. Celokupni budžet raspoređen je na 5 direktna i indirektne korisnike budžeta, a najveći potrošač među njima je opštinska uprava, koja će potrošiti 346 miliona dinara, a kroz koju se finansira 13 programa, osnovno i srednje obrazovanje, dom zdravlja i centar za socijalni rad. Savićeva je budžet ocenila kao investicioni, jer se najveći njegov deo troši na investicije, od kojih je najveća izgradnja mosta na reci Timok kod elektrodistribucije. Ona je naglasila da će naredne godine biti ostvarene i druge investicije koje nisu planirane u budžetu, jer će biti finansirane direktno iz budžeta Kancelarije za javna ulaganja. Predlagač budžeta neočekivano je usvojio amandman opozicione Socijalističke partije Srbije, pa je na poziciju razvoj sporta i omladine dodat iznos od 1 milion dinara. Amandman je obrazložio odbornik SPS-a Lazar Vukadinović. Pred vama se nalazi amandman koji je podnela odborničkoj grupa Socijalističke partije Srbije, koji se odnosi na povećanje sredstava za poziciju dotacije sportskim organizacijama. Mi smo u predlogu amandmana predložili da se sredstva uvećaju za 1 milion dinara, s obzirom da su problemi u našem sportu prilično veliki i to je jedno akutno stanje koje traje već više godina i smatramo da će usvajanje ovog amandmana pomoći efikasnosti i unapređenju efikasnosti i rada sportskih organizacija u našoj opštini. Sredstva potrebna za prihvatanje ovog amandmana preusmerena su sa pozicije tekuća budžetska rezerva, tako da je obim budžeta ostao nepromenjen. Ono što je zanimljivo je da odbornici SPS-a i nakon usvajanja njihovog amandmana nisu glasali za budžet, valjda da bi dokazali da su i dalje opoziciona stranka i da drugačije misle od vladajuće koalicije. Odbornici su usvojili finansijski plan Skupštine opštine Svrljig za 2018. godinu, kadrovski plan za narednu godinu, lokalni antikorupcijski plan opštine Svrljig za period 2017. do 2018. godine, lokalni akcioni plan za unapređenje položaja migranata na teritoriji opštine Svrljig u periodu od 2017. do 2021. godine, plan i program rada Centra za turizam, kulturu i sport i javno-komunalnog stambenog preduzeća Svrljig za 2018. godinu, program kontrole populacije napuštenih pasa i mačaka na teritoriji opštine Svrljig i druga akta. Inače, današnja sednica počela je žustrom polemikom odbornika Milana Videnovića i Milije Miletića. Videnović je insistirao da mu se odgovori na poslaničko pitanje koje je postavio pre dve sednice o tome da li je Igor Davidović u sukobu interesa, jer se nalazi i u zakonodavnoj i u izvršnoj vlasti, kao odbornik i kao pomoćnik predsednika opštine. Ja samo hoću da vas podsjetim, pre svega vas predsjedniče Skupštine i sekretara Skupštine, da zakonitost u radu ove Skupštine se krši u delu sukoba interesa. Vi znate da po zakonu sukoba interesa jedno isto lice ne može da obavlja izvršnu funkciju i da bude član ili organ u zakonodavnom organu. Odnosi se na gospodina Davidovića, koji je, koliko ja znam, krajem septembra zvanično prijavljen od strane, odnosno neopštinske uprave, prijavljen je kao lice koje prima platu, koliko se ja sećam, tako nešto od 3. septembra meseca, i on radi na poziciji pomoćnika predsednika opštine, s obzirom da je ta pozicija u okviru izvršne vlasti
a istovremeno nismo dobili obaveštenje da li on međuvremeno, pošto na prošloj sednici nije bio prisutan, ja nisam ni znao da li on više i dalje član odbornik i član ove skupštine ili i dalje obavlja funkciju pomoćnika predsednika opštine. Videnović je rekao da se neodgovaranjem na pitanja odbornicima opozicije oni omalovažavaju i zahtevao je odgovor odmah. Odgovor je dobio od sekretara Skupštine da je upućen dopis sa ovim pitanjem Agenciji za borbu protiv korupcije, ali da za sada nema odgovora. Dobio je i odgovor odbornika Milije Miletića, koji je bio uvređen tvrdnjom da se u ovoj Skupštini ne poštuju odbornici opozicije i naveo svoje iskustva kada je on bio u opoziciji, a Demokratska stranka na vlasti. Ako neko želi da kaže da mi kao Skupština lokalna i kao ljudi ne poštujemo opoziciju, misli da to treba da bude tome na čast. Ja pamtim vreme kada su bili mi u opoziciji ovde nas 13-14 odbornika, kada su za nas, kada je završena skupština, kada su glasali njih 17 za smenu direktora doma zdravlja, a potom bilo ukupno broj 19 glasova i prihvaćeno. Kada tada za ljude koji su bili na strane opozicije, odnosno da smo bili mi opozicija, nisu stavili ni kafu, ni sok, nego stavili samo sa druge strane vlast imala pravo da pije i da popije kafu. Mislim, to su bili elementi prethodni koji su radili u kratkom vremenskom periodu. Nakon završene sednice, odbornici su dobili prigodne novogodišnje poklone uz čestitke predsednika Skupštine Nebojše Antonijevića i zamenika predsednika Gorana Jeremića.